Boris Mijatović, zastupnik u Bundestagu i član Zelenih, je izjavio: nema dogovora radi sklapanja dogovora. Ni pedalj na secesionističkim stazama, ni Dodikove prijetnje miru, niti privilegije za Čovićevu stranku, kazao je Boris Mijatović. Pojednostavljeno, ovo je rekao: ni pedlja Dodiku, ni privilegije za Čovića. Boris Mijatović, zastupnik u Bundestagu, član Zelenih, je s nama uživo. Dobar večer, gospodine Boris. Good evening, Dobro veče. Gospodine Mijatoviću, ovako direktno nije rekao ni slično niko, ni jedan bosansko-hercegovački političar. Zašto ste vi ovako izgovorili i ovako direktno kazali? Kao prvo, hvala vam lijepo što ste me pozvali u ovaj program i što ste mi dali priliku da objasnim o čemu je taj tweet zapravo bio. Ja sam novo izabrani zastupnik u Bundestagu, već 4 mjeseca pratim situaciju na Zapadnom Balkanu. Ne samo 4 mjeseca, ja se ipak Balkanom bavim, radio sam tu prije 15 godina. Ono što mene brine je mirovni proces je pod prijetnjom od nekoliko stvari. Stabilnost u regiji je vezana za teritorijalni integritet zemalja. Prema tome, ako počnete ponovo pomicati granice, smanjujete i snagu mirovnog sporazuma. To je ono što mene brine i to sam ja kazao. Da li je, gospodine Mijatoviću, ovo lični vaš stav ili je to stav nove koalicije, dakle vaše stranke Zelenih, SPD-a i liberala? To vas pitam zato što primećujemo i vidimo da u prijevodu, u stvari, Njemački Bundestag nekako novi, drži, ima principe kada je Bosna i Hercegovina u pitanju. Dakle, ta vaša nova vlast i koalicija. Da li ko i koliko ljudi li Bundestag cijeli misli ovo što vi govorite? Kao prvo, Twitter je kanal gdje vi možete prenositi i iznositi lične stavove i mišljenja. Kako sam ja shvatio ministricu vanjskih poslova, nju zanima ono što se dešava u zemljama Zapadnog Balkana i u BiH. Možda ona ne stoji uz svaku riječ koju sam ja u svoj tweet stavio, ali mislim da kad je ministarstvo vanjskih poslova u pisanju, da razmišljanja idu u istom pravcu. Prijetnja miru, koja ide recimo proslavom 9. januara i paradom u Banja Luci ili pitanje demokratskih izbora, prijetnje koje proizilaze iz privilegija koje traži HDZ, to je nešto o čemu se mora razgovarati. I drago mi je što u BiH ovakvi razgovori idu svojim tokom. Znate, toliko je akcija vas, zastupnika u Bundestagu, da to nam daje ovdje jedan veliki optimizam. Jesmo li mi u pravu? Mislim, računamo na njemačku preciznost, na njemačku odlučnost, na njemačku istrajnost. Računamo na to da je Nijemac ovdje visoki predstavnik, gospodin Schmidt, koji u ovoj emisiji prvi put svašta obećao u smislu akcija. I sada je sva pažnja uvijestu prema Evropskoj uniji, mada je u Evropskom parlamentu postoji jedna odlična velika grupacija koja razmišlja kao i vi u Bundestagu. Da li se smijemo osloniti na Bundestag, na vas, na vašu takvu tu direktnost ili nešto moramo sami, šta možemo sami uopšte? Nisam ja u poziciji da preuzimam odgovornosti za ono čemu ste vi u svojoj zemlji, za dobar ustav, za dobar politički sistem. Ja mogu izvana pomoći i reći ovo je nešto što je recimo Venecijanska komisija rekla o okviru ustava. Ja dugo radim i u Vijeću Evrope i pratio sam presude koje su tamo donesene vezano za demokratski sistem. Lično mogu da kažem
mi u Bundestagu imamo dosta mladih. Nisam ja tamo najmlađi, da budemo sasvim jasni i otvoreni. Ima mlađih od mene, puno, koje zanima šta se dešava na Zapadnom Balkanu. Imaju tu prijatelje, imaju rodbinu, imali lične kontakte i nas zanima šta se tu dešava. BiH je otvorila sebi put da dođe do Evropske unije. Ima ljudi u Bundestagu koji prate o čemu vi razgovarate, koji žele da vi jednog dana budete u Evropskoj uniji. No, kad vas to pitam, pozivam se na ovu informaciju. Kada je visoki predstavnik bio tu nedavno, prije par dana, imao je u Bundestagu svoj izvještaj. Nakon toga je u izjavi visokog predstavnika Schmidta i predsjednika odbora Bundestaga za poslove Evropske unije, Bundestaga, gospodin Anton Hofreiter, su dali jednu izjavu u kojoj stoji ovako. Jedna stvar mora biti jasna svima koji su uključeni na terenu u Bosni i Hercegovini. Ako se ništa ne pomakne, međunarodna zajednica i visoki predstavnik će nastaviti djelovati. Dakle, Bundestag podržava međunarodnu zajednicu i zna šta će ona uraditi. Dakle, Bundestag i Njemačka zna šta će i visoki predstavnik. Da li očekujete vi neku njemačku akciju? Šta bi trebalo da se desi ovdje ili da se ne desi, kako oni kažu, da bi Njemačka reagovala, pomogla, učinila? Jedan od momenata za pomoć zapravo je podrška demokratskim izborima i podrška u onome što je jasno rekla Bečka komisija. Vijeće za implementaciju mira i izvještaj visokog predstavnika vrlo su bitni međunarodnoj zajednici i mora se pažljivo slušati šta oni kažu. Mi kao međunarodna zajednica poslali smo gospodina Schmidta i njegove prethodnike da implementiraju mir u BiH. Sjećate se, uskoro ide 26. rođendan Dejtonskog mirovnog sporazuma. Moramo slušati šta gospodin Schmidt ima da kaže. I to je ono što je Toni Hofreiter mislio kad je izgovorio te riječi koje spominjete. Samo da ne bude kasno. Znate da Evropa zna i kasnila je uvijek za događajima u Bosni i Hercegovini. Radikali i nacionalisti na Balkanu su uvijek korak naprijed u odnosu na demokratski svijet, odnosno na akciju demokratskog svijeta prema nama. Da ne bude kasno. Ali znate da imamo i nacionalizam i nacionaliste svugdje u svim evropskim zemljama. Nije to ništa što se dešava isključivo u BiH, niti u entitetima. To je nešto što vidimo i u Francuskoj, imamo mi to i u Njemačkoj. Imamo nacionalističke, razne, revanšističke prijetnje našoj demokratiji. Kad govorimo o procesu razgovora i onoga što traže jake vođe. Šta je jak vođa? To je uvijek i prijetnja da možemo završiti u ugnjetavanju i sukobu. Naša demokratija mora biti jaka protiv ove vrste nacionalizma i reći demokratija ima svoja pravila. Demokratski sistem nije kao slastičarna, pa kažete ja ću ovaj kolač, ali ovaj kolač ne volim, taj neću. Ne, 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 to je uvijek paket s kojim treba raditi. Ono što vidimo kod nacionalizma, recimo u Bundestagu i u AfD-u, oni su rekli, koriste slobodu govora pa kažu ovo valja, ovo ne valja, ovo je bitno, ovo nije bitno. Jasno se mora reći. Demokracija je paket i moramo se nositi i sa teškim, lošim, zahtjevnim stvarima uz sve dobre, sve to zajedno u istoj slici, ali da smo jasni u stavovima, da smo jasni u riječima i da se pokušavamo fokusirati na ono što jeste demokratski okvir. Gospodine Boris, jučer se u Beogradu desilo nešto što je izazvalo i čak i masu emocija, izazvalo je čak razna tumačenja do pravde i tako dalje, a radi se o jednom političkom susretu. Jučer je predsjednik Srbije Vučić primio vašeg kolegu iz Bundestaga, mladog kao vi, Adisa Ahmetovića. I sada je ostalo čuđenje, nevjerica, da je predsjednik Srbije primio Adisa Ahmetovića, koji je Nijemac, neosporno, tamo je rođen, član je Njemačkog Bundestaga, zadužen ima tu funkciju za Zapadni Balkan, ali je ipak porijeklom
Bosanac, Bošnjak. I to čudi analitičare. Zanima me vaš komentar. Da li je Vučić mogao da izbjegne taj susret? To jest, zašto ga je prihvatio, a zna s kim razgovara? Nije mi poznat sadržaj tog sastanka. Više govorimo o formi, više govorimo o formi. Dakle, o formi govorim. Eto. Ono, mogao je poslati, kako bih rekao, mogao je poslati predsjednicu vlade da razgovara s nekim Bosancem koji je Nijemac i predstavlja Bundestag. Zašto je predsjednik Srbije formalno ipak razgovarao sa predstavnikom Bundestaga, bez obzira što je njegovo porijeklo s naših prostora. A zašto ne bi razgovarali? I mi razgovaramo. Vaša pozadina, moja pozadina. Govorimo u demokratskom sistemu, govorimo o principima koje treba mijenjati, prilagođavati, korigovati, kako god hoćete. Adis je na istom nivou kad razgovara s ljudima. Mogu ja otići sutra u Sjevernu Makedoniju, na Kosovo, da razgovaram s ljudima kao neko ko dolazi iz Evropske unije, govoriti o različitim stavovima. To je to. Tako treba gledati na Balkan. Razgovarati o tome šta je ispred nas, do čega smo došli, šta možemo činiti sa svih strana, da se jedni drugima približavamo. Još jednom ponavljam, ja Zapadni Balkan, svih šest zemalja, uključujući BiH, vidim kao dio Evrope. Neću prestati za vas da se borim u Evropskoj uniji. To je ključno, gospodine Boris. To je ključno. Znači, da i tako je lagano rješenje. I toliko problema preskačujemo, pa i godine i decenije muke i patnje. A to je Zapadni Balkan što prije u Evropsku uniju i 90% problema rješeno. Nisam tako siguran da je to 90%. Prvo, moj problem s jezikom. Ja moram ponovo da učim jezik. Ja se izvinjavam što mi je jezik tako loš. Ali, ozbiljno kažem, u Evropsku uniju ne ulazite stisnutih pesnica, ljutito, provokativno, a to vidimo često, na mnogo mjesta. Mi imamo okvir, postavku jednu, koja ide tačku po tačku. Neće svi problemi nestati. Pogledajte kandidature Bugarske, Rumunije 2008. Nismo mi raj. Imamo mi zahtjeve koje postavljamo pred svoja društva, pred način života, ali mijenjamo i političke sisteme. Za BiH će to biti način da uđe u Evropsku uniju, kao i za druge zemlje. I ja kad odem u Sjevernu Makedoniju, s ljudima ću govoriti o sukobu, o tom nesporazumu historijskom s Bugarskom, razgovorima koji se tamo vodi, kako se uči istorija u školi, ali to su pitanja o kojima treba razgovarati. Kao što ste imali priliku i da vidite taj nesporazum Sjeverna Makedonija, Grčka, i to se moglo razgovorom riješiti i riješilo se. Ja se nadam da će biti još puteva da se raščišćavaju ti zahtjevi koji se pred vas na tom putu postavljaju. Gospodine Mijatoviću, čestitamo na ulasku u Bundestag. Zahvaljujemo vam se što niste zaboravili naše zemlje. To su i vaše zemlje, zemlje vaših predaka, i veliko vam hvala na tome. I hvala vam na tom optimizmu da na toj ideji, već na tom cilju, da Zapadni Balkan mora čim prije u Evropsku uniju. To je rješenje. Veliko vam hvala. To što ste malo jezik zaboravili, to ćete brzo ispraviti. Ali to što niste zaboravili te zemlje, to je sada važnije u ovom momentu. Hvala vam veliko. Vjerujte mi, ne zaboravljamo vas. Hvala vama. Boris Mijatović, eto, naše dijete u Njemačkoj, vidite s nami kakve drame se dešavaju sa izbjeglicama, sa emigrantima i kakva je to nova mlada energija koja dolazi i politički dolazi iz Njemačke, a sve od naše djece. Ostanite s nama, CD za par minutica.